Investicije Emirata u Srbiju u padu, dugovi na čekanju. Srbija je na 2 godine odložila isplatu kredita Ujedinjenim Arapskim Emiratima vrijednog 1 milijardu američkih dolara i zato će platiti 2% više kamatu od dogovorene. Sporazum vlade i Emirata ratifikovali su na posljednjoj sjednici 31. jula poslanici u Skupštini Srbije. Zajam, inače prvi koji je Srbija uzela od te zaljevske zemlje još 2014. godine, trebalo je da bude isplaćen 14. augusta ove godine. Kako se vidi iz teksta sporazuma, taj rok produžen je do 14. augusta 2026. godine. Ministarstvo financija Srbije nije odgovorilo na pitanje Radija Slobodna Evropa zbog čega je Srbija tražila odlaganje isplate kredita i koliko će taj kredit ukupno koštati nakon povećanja kamatne stope. Iznos preostalog duga za taj kredit prema podacima iz biltena javnih financija na sajtu ministarstva jednak je ugovorenom iznosu od 1 milijardu dolara, što ukazuje da Srbija nije ni počela da isplaćuje taj kredit. Srbija svakako raspolaže sredstvima da može da vrati taj novac, međutim mi se nalazimo u jeku realizacije projekta Bell Expo 2027 i onda su sva raspoloživa sredstva usmjerena na realizaciju projekta, kaže u razgovoru za Radio Slobodna Evropa ekonomista Saša Đogović. Emirati u Srbiji parkiraju svoj kapital u Evropi. Srbija će 2027. godine biti domaćin svjetske ekspo izložbe, a prema najavama predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u projekte povezane sa tim, država će uložiti 17,8 milijardi eura. Saradnju sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima Srbija je intenzivirala dolaskom Srpske napredne stranke na vlast 2012. godine i Aleksandrom Vučićem, dok je bio na poziciji prvog potpredsjednika vlade. Dvije zemlje, između ostalog, sarađuju u oblasti odbrane, aviosaobraćaja, izgradnji kompleksa Beograd na vodi, a 2022. godine potpisale su i sporazum o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu. Većina kredita za podršku budžetu. Na ime 4 zajma koje je uzela od 2014. do 2022. godine, Srbija Emiratima trenutno duguje 2,43 milijarde američkih dolara, što je oko 2,24 milijarde eura. To predstavlja gotovo 10. dio ukupnog spoljnog duga Srbije. Većina kredita uzimana je, kako su saopštavali zvaničnici, za podršku budžetu Srbije. Kako se vidi iz sporazuma o zajmovima, krediti su dogovoreni po godišnjoj kamatnoj stopi od 2-3%. Zvaničnici Srbije su ih opisivali kao veoma povoljne. Prema riječima ekonomiste Saše Đogovića 2014. godine, kada je dogovoren prvi kredit u iznosu od 1 milijardu američkih dolara od Emirata po kamatnoj stopi od 2% na godišnjem nivou, bio je povoljniji u odnosu na druge kredite na međunarodnom tržištu. Dodaje da je Srbija tada bila prinuđena da potraži sredstva sa strane za podršku budžetu kako bi pokrila ozbiljni deficit. Podizanje kamatne stope na 4% zbog odlaganja isplate dugovanja Emiratima je za Đogovića jedno od rješenja koje je država pronašla. I to je povoljnije nego da se ide na neko novo zaduživanje po nepovoljnim kamatnim stopama kako bi se refinansirao kredit kod Ujedinjenih Arapskih Emirata, objašnjava on. Investicije zaostaju za kreditima. Investicije Emirata u Srbiji daleko zaostaju za zajmovima, pa su tako prema podacima Narodne banke Srbije 2023. godine iznosile svega 3 miliona eura. Najviše ikad zabilježene su bile 2018. godine u iznosu od 201,7 miliona eura. Od tada su u konstantnom padu. Emirati su u Srbiju ukupno 2013. godine do kraja 2023. investirali 716,3 miliona eura. To je 4 puta manji iznos od onog koji je samo za građevinski projekat Beograd na vodi od 3 milijarde eura najavljivao Mohamed Al-Abar, prvi čovjek kompanije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata Eagle Hills koja učestvuje u projektu.
Do pada tih investicija je došlo tokom pandemije COVID-a i očigledno poslije toga nije došlo do oporavka, nego je taj trend i nastavljen. Treba sad vidjeti sa strateškim partnerom kako su naznačeni Ujedinjeni Arapski Emirati, zašto je došlo do tog posustajanja, pita se Đogović. To je prema njegovom mišljenju pitanje i za vladu Srbije i za vladu Ujedinjenih Arapskih Emirata. Kritike na račun transparentnosti. Poslovi sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima se uglavnom sklapaju direktnim pogodbama bez raspisivanja tendera. Dio stručne javnosti godinama ukazuje na manjak transparentnosti u tim poslovima. U odbrani saradnja postoji od 2013. godine. Ujedinjeni Arapski Emirati su u vrhu zemalja u koje Srbija izvozi oružje. Preciznih javno dostupnih podataka o tome koliko i šta od oružja i municije Srbija izvozi nema. Ključni dijelovi sporazuma između aviokompanije iz Abu Dhabija, Etihad Airways i vlade Srbije o preuzimanju nacionalnog avioprevoznika JAT i danas su nepoznati. Srpsko-emiratsko partnerstvo u kome je osnovana Air Srbija trajalo je 10 godina. Etihad je izabran za strateškog partnera i u zajedničkoj kompaniji imao je 49% vlasničkog udjela. Taj udio se s godinama smanjivao da bi u novembru 2023. godine Srbija otkupila preostalih 16,42% akcija u zajedničkoj kompaniji. Zvaničnici Srbije nikada nisu javno saopštili zbog čega se Etihad povukao iz Srbije. U najavi sporazum o slobodnoj trgovini. Nakon više od 10 godina partnerstva, Srbija i Emirati trebali bi da potpišu sporazum o slobodnoj trgovini. Taj sporazum zvaničnici Srbije najavljivali su za kraj 2023. godine, međutim do danas nije potpisan. Ministarstvo trgovine Srbije nije odgovorilo na pitanje Radija Slobodna Evropa kada će sporazum biti potpisan. U pustinjskoj zalivskoj zemlji, privrednici Srbije, kako su za Radio Slobodna Evropa naveli u Privrednoj komori Srbije, šansu vide prije svega u izvozu poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Spoljno-trgovinska razmjena dvije zemlje u 2023. godini prema podacima Republičkog zavoda za statistiku iznosila je 159 miliona dolara. To je, kako su za Radio Slobodna Evropa naveli u Privrednoj komori, povećanje od preko 50% u odnosu na razmjenu u 2022. godini. Prema vrijednosti izvoza iz Srbije u 2023. godini Ujedinjeni Arapski Emirati su bili na 33. mjestu. U tu državu, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, Srbija je mnogo više izvozila nego što je iz nje uvozila. U prethodnoj godini vrijednost izvoza u Ujedinjene Arapske Emirate bila je 3 puta veća od uvoza. Srbija u Ujedinjene Arapske Emirate najviše izvozi proizvode iz namjenske industrije, koji obuhvataju naoružanje. Ti proizvodi po vrijednosti izvoza činili su u 2023. godini 1/4 ukupnog izvoza u Ujedinjene Arapske Emirate.